petak se desila jedna historijska presuda rezidualnog suda u Hagu, koji je konačno donio presudu da je Slobodan Milošević, znači ratni zločinac, da je izvršena agresija na Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. To je toliko važno, čini mi se da ni mediji nisu u dovoljnoj mjeri, ili obzirom da je i vikend i godišnji odmori, nisu u dovoljnoj mjeri zapazili koliko je važna, koliko je važna ta presuda. Ona su u petak desila, evo ja sam danas objavio jedan tekst po tom pitanju, ali vjerujte, tek sad imamo prvi put u istoriji, imamo sudsku presudu kojom je potvrđeno da je Republika Srbija izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, da je izvršila genocid, da je rukovodstvo i Republike Srbije, ali i manjeg BH entiteta, znači učestvovalo u genocidu na Bosnu i Hercegovini. To su činjenice koje ne može zanijekati niko. Zbog toga se digla ovolika prašina, zbog donošenja ovog zakona koji je proglasio INSKO, zabranjeno je negirati genocid. Oni čak, čini mi se da ne postoji porodica, pogotovo iz Podrinja, da nemaju bar nekog koji je ratni zločinac. Zbog toga je digla se ovolika prašina da se to eventualno ukine. Nažalost, danas imamo veoma složenu političku situaciju i sa pokušajem blokade institucija Bosne i Hercegovine, ali ja sam ubijeđen da će raspet uslijediti odmah nakon godišnjih odmora i siguran sam da će odlučan stav probosanskih političkih snaga i faktora dovesti do pokretanja pozitivnih procesa u Bosni i Hercegovini. Naravno, u svemu tome mi ne možemo djelovati pojedinačno, moramo znači djelovati kao institucije i siguran sam, ako Bog da, u neku bolju i svjetliju budućnost Bosne i Hercegovine.